Često nas pacijenti pitaju koji su sve dostupni tipovi laserskog skidanja dioptrije. Ključno je da mi kao liječnici ipak imamo neko iskustvo, znanje i pristup informacijama i da vam to ne možemo odgovoriti bez da vidimo vaše oči. Pregled za lasersko skidanje dioptrije je vrlo dug i vrlo detaljan. Sastoji se od 2 dijela. Prvi dio je objektivna snimanja na uređajima koji nam pomažu da shvatimo kako vi vidite. Jedan od uređaja koji je specifičan u našoj kući klinici svjetlosti je Peramis. Peramis je najprecizniji aberometar. Što znači aberometar? Mjerač grešaka. Greške našeg oka dijele se u 2 dijela, a to su aberacije nižeg reda, kao što su dioptrija i cilindar, i aberacije višeg reda, kao što su koma, trefo ili sferna aberacija. To su zanimljive riječi. Originalno je taj sustav aberacije razvijen za teleskope NASA. Zašto? Kako bi ti teleskopi vidjeli jako daleko u svemir, moraju biti savršeni. Neki su se vrlo pametni ljudi i inženjeri sjetili da bi istu tehnologiju koja omogućava NASA da vidi daleke galaksije mogli primijeniti na ljudsko oko i omogućiti mu da vidi bolje nego što je to priroda zamislila. Peramis dioptriju, ali i sve aberacije vašeg oka mjeri na 45.000 pojedinačnih malih točkica na oku. Ta slika nama zapravo omogućava da simuliramo i shvatimo kako vi vidite. Mi često kad pacijent ušeće u ambulantu kažemo: "O, pa ti vidiš kad gledaš u svjetlo ovako i gore i lijevo." I oni gledaju i misle da smo mi neki mađioničari. Ne, imamo samo vrhunsku tehnologiju koja nam omogućava to. S druge strane, osim što vas snimamo na Peramisu, snimamo vas i na Siriusu. Sirius je uređaj koji snima vašu rožnicu u 2 tehnike. Takozvana Scheimpflug tehnika, gdje jedna kamera pod kutem od 45 stupnjeva gleda i refleksiju vaše rožnice, istovremeno mjeri njenu dubinu, zakrivenost, ali ima i one male crvene prstene, to oni koji su već bili kod nas znaju. Ti crveni prstenovi zapravo crtaju male kružnice koje stvaraju topografske slike vaše rožnice. Te 2 tehnologije kad se zbroje daju nam savršen uvid u vašu rožnicu kako bi znali što sve smijemo s njom napraviti, koliko je smijemo promijeniti oblik, koliko je smijemo stanjiti da bi sigurnost samog zahvata bila velika. Znači, ljudi često misle da mi na pregledu samo gledamo šta da upišemo u laser. Ne. Mi zapravo gledamo ko je dobar kandidat, a tko nije dobar kandidat. Ključni dio je isključiti one koji su potencijalno loši kandidati. Jer mi dobivamo zdrave ljude koji sa naočalama imaju 100% vida, ili malo manje, ali otprilike tako, i podvrgavamo ih zahvatu koji mora promijeniti njihovo oko, trajno. Naše djelovanje mora biti takvo da sa minimalnim rizikom, prema nekim smjernicama koje su svjetske, promijenimo zakrivljenost vaše rožnice i omogućimo vam bolji pogled na svijet. Osim Siriusa i Peramisa, u sklopu pregleda za lasersko skidanje dioptrije, standardno se svima snima i Pentakam. Pentakam je uređaj koji se smatra zlatnim standardom za refraktivnu kirurgiju rožnice, jer on analizira vaše oko također koristeći Scheimpflug tehniku, jer ima neke mape koje su visoko osjetljive i software koji analizira vaš rizik za razvoj nekih očnih bolesti, čak i u slučaju da se ne podvrgnete laserskom skidanju dioptrije. Također, uređaj poput Pentakama omogućuju nam da standardizirano pratimo ishode preko svih mogućih svjetskih centara, jer gotovo svi kirurzi na svijetu koriste Pentakam kao osnovu za refraktivnu kirurgiju rožnice. Osim Pentakama, vrlo često snimamo i MS-39. MS-39 je najnoviji OCT prednjeg segmenta. Što to znači? To znači da MS-39 koristi specijalne laserske zrake kako bi prikazao vašu rožnicu neovisno o vanjskom osvjetljenju, neovisno o njenim ožiljcima ili nekim drugim oštećenjima. MS-39 važan je alat za posebne usluge kao što je Cornea Lux, za posebne analize i za reoperacije pacijenata koji su ranije već bili podvrgnuti nekom obliku rožnične refraktivne kirurgije. Nakon što ste prošli svu tu dijagnostiku, dolazite k nama u ambulantu, a mi već unaprijed znamo što su vaše oči sposobne i za koje su procedure potencijalno dobri kandidati. To je bio objektivni dio pregleda za lasersko skidanje dioptrije. Nakon objektivnog dijela mi odlazimo i snimamo vaš vid na jednoj ovakvoj stolici i to se zove subjektivni pregled vida.
mi moramo provjeriti sve te podatke koje su nam uređaji dali, da li stvarno odgovaraju vama i da li vi imate funkcionalni kapacitet vida. Naime, vid nije samo oko. Vid je kombinacija oka kao kamere i mozga kao sustava koji analizira sliku iz te kamere. Mi moramo znati da je vaš mozak i svi dijelovi vašeg vidnog puta koji se počinje sa okom, a završava ovdje otraga sa mozgom, su dovoljno zdravi za punu kvalitetu slike, to je ono što zovemo 100% vid. Nakon što smo prošli subjektivno i pregledali vaše oko, vaš funkcionalni kapacitet, provjerili dioptriju koju su uređaji pokazali, moramo raširiti zjenice. Nažalost, to nitko nikad nije rekao da obožava, no to je jako bitno. To nam omogućuje dvije stvari. Jedno je da provjerimo vašu dioptriju u takozvanim uvjetima cikloplegije. Što to znači? To znači da smo raširili vašu zjenicu i u vašem oku postoji jedna leća koja mijenja svoj oblik kada gledamo na daleko i blizu. I tu smo omogućili da još jednom vrlo detaljno, objektivno izmjerimo dioptriju, a provjerimo je sa subjektivnim vidom kroz one naše probna stakalca. Uz to dobivamo pogled na vašu retinu, to je stražni dio oka koji je kao senzor i moramo provjeriti da na njemu nema nekakvih patoloških promjena koje mogu upućivati na neka stanja i probleme koji bi vas mogli čekati kasnije u životu. Na taj način osiguravamo da je vaše oko potpuno zdravo prije nego se odlučimo na zahvat. Nakon što smo provjerili da ste dobar kandidat za lasersko skidanje dioptrije, u pravilu nudimo vam 3 različita tipa zahvata.